Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Bivši japanski premijer Shinzo Abe preminuo je nakon što je na njega pucano dok je držao predizborni govor u gradu Nari. Abea je iz vatrenog oružja ranio Tetsuya Yamagami, bivši pripadnik mornarice koji je uhapšen. Japanski javni servis je objavio i snimak napada. Svetski zvaničnici osudili su napad i uputili saučešća Abeovoj porodici i japanskom narodu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, premijerka Ana Brnabić i predsjednik Narodne skupštine Srbije Ivica Dačić uputili su telegrame saučešća povodom smrti bivšeg japanskog premijera. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Aleksandar Vulin uručio je u nastavnom centru Makiš ključeve 70 specijalnih vozila Marica predstavnicima 27 policijskih uprava radi još uspešnijeg obavljanja policijskih poslova i patrolnih delatnosti, saopštio je MUP. Vulin je istakao da je zahvaljujući razumevanju i podršci predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, Ministarstvo unutrašnjih poslova nastavlja da se razvija, da obnavlja svoju opremu, vozila, oruđe i oružje, da podiže svoju infrastrukturu na viši nivo. Ministarstvo trgovine objavilo je nove cene goriva koje će važiti do 15. jula u 15 časova, po kojima je najviša maloprodajna cena benzina ograničena na 203 dinara za litar, a evrodizela na 218 dinara. Time je benzin pojeftinio za 2 dinara u odnosu na prethodnu nedelju, dok je dizel zadržao staru cenu. Završena je žetva pšenice u Srbiji. Ovogodišnji rod je oko 3,2 miliona tona. To je više nego što je potrebno za domaću potrošnju. Ratare brine cena koja je poslednjih dana u padu. Država će otkupiti 131.000 tona pšenice za robne rezerve po ceni od 40 dinara sa PDV-om. U poslednje 2-3 nedelje pšenica je sve jeftinije i na domaćem i na svetskom tržištu, a šta će biti u narednom periodu nemoguće je prognozirati. Geopolitičke prilike i dalje u velikoj meri utiču na to, pre svega dešavanja u Ukrajini u kojoj su velike količine hlebnog zrna zarobljene. Cena kukuruza ove nedelje porasla je za 2%, ponuda pšenice okrenula se državnim robnim rezervama koji nude jaču cenu, dok je cena soje manja za 0,73%, navodi se u nedeljnom izveštaju produktne berze. Prvog dana Exit festivala policija je zaplenila više od 6 kg različitih vrsta narkotika od 34 osobe protiv kojih su podnete odgovarajuće krivične prijave. Prvi dan Exit festivala protekao je mirno, bez narušavanja javnog reda i mira. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin istakao je da i ova zaplena narkotika pokazuje da država drži reč i da će svi, bilo da su narkodileri ili uživaoci droge, biti kažnjeni i sankcionisani. Pohvalio je rad policijskih službenika i upozorio da će policija tokom svih dana trajanja festivala raditi istim intenzitetom. Učenici i roditelji sutra mogu provjeriti tačnost liste želja elektronskim putem preko portala Moja srednja škola ili u školama, saopštilo je Ministarstvo prosvete. Ukoliko učenici imaju prigovor na izražene liste želja, prigovor podnose u osnovnoj školi od 8 do 15 časova, gde je i unošenje ispravki. Kako se navodi, u ponedeljak 11. jula biće objavljena konačna lista želja, a roditelji će 13. jula na portalu imati uvid u listu raspoređenih učenika po obrazovnim profilima i smerovima u srednjim školama. Odličan đak Helena je osvetlala obraz ove škole na brojnim takmičenjima, a dalje školovanje nastavlja u 9. Beogradskoj gimnaziji. Učenici pomenute škole učestvovali su na raznim sportskim takmičenjima, a laskavu titulu sportiste generacije nosi Miljan Rašić. Miljan je pohađao isti razred kao i Helena, 8.3, i trenira košarku već 6 godina, a upisaće ugostiteljsku školu na Zelenom vencu. 4 učenika nosi Nosioci su Vukove diplome, dok je 40 odličnih, a sve ukupno 98 osmaka završilo je ovu školu. Ovom prilikom direktor škole Bojan Ivošević najuspešnijim učenicima je uručio prigodne poklone uz želju da prate dobar put i u nastavku daljeg školovanja.
Vreme sutra oblačno, mestimično sa kišom, ponegde i sa pljuskovima i grmljavinom. Posle podne i uveče prestanak padavina i postepeno razvedravanje. Vetar umeren i jak, severozapadni. Jutarnja temperatura do 18, a najviša dnevna ići će do 26 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje da se sutra očekuje veća količina padavina. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.